Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Monstruozno ubistvo maloletne Vanje Đorčevske uznemirilo je građane Severne Makedonije i zemlje regiona, a na društvenim mrežama pokrenuta je peticija kojom se traži smrtna kazna za ubicu devojčice. Objavljen je i poziv na protest u subotu u gradskom parku u Skoplju. U međuvremenu, osnovno javno tužilaštvo u Skoplju je po hitnom postupku donelo naredbu o sprovođenju krivične istrage protiv prvoosumnjičenog za ubistvo devojčice i podne predlog za određivanje mere pritvora. Peticija pod nazivom Smrtna kazna za Vanjine ubice se deli na društvenim mrežama, a istovremeno sa svih strana dolaze pozivi na najstrože kažnjavanje počinilaca. 40-godišnja Vanja je oteta i za njom je 7 dana tragao gotovo ceo region da bi za vikend bilo saopšteno da je ubijena i da je njeno telo pronađeno zakopano nedaleko od Skoplja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa predsednikom italijanske regije Lombardija Atilom Fontanom, sa kojim je razgovarao o jačanju ekonomske saradnje kao i saradnje u oblasti inovacija, s obzirom na to da je delegacija ove regije gost inovacionog foruma Sklapanje poslova radi inovacija. Vučić i Fontana su se saglasili da pozitivno iskustvo brojnih kompanija iz Lombardije, koje već posluju u našoj zemlji, predstavlja preporuku za nova ulaganja u projekte od obostranog interesa, saopštila je preseslužba predsednika Republike. Vučić je istakao da Srbija poseban značaj pridaje daljem unapređenju saradnje sa Lombardijom, imajući u vidu da je ona ekonomski najsnažnija regija Italije i da je važan privredni partner naše zemlje. Potpredsednik vlade Srbije i ministar finansija Siniša Mali predstavio je danas projekat izgradnje kompleksa Expo 2027 jednom od osnivača kompanije Apple, Steve Wozniaku, koji je u poseti Beogradu. Nakon prezentacije Mali je gostu iz Sjedinjenih Američkih Država uručio korpu organskih jabuka, jer je ta voćka simbol kompanije Apple, a poklonio mu je i Dušanov dinar iz 14. veka. Mali i Voznjak su potom obišli gradilište kompleksa Expo 2027. Danas su u zgradi opštine Stara Pazova potpisani ugovori po javnom pozivu za sufinansiranje mera energetske efikasnosti, za koji su sredstva obezbedili nadležno Ministarstvo rudarstva i energetike i opština Stara Pazova. Preko 400 domaćinstava će iskoristiti sredstva za postavljanje izolacije, promenu stolarije, ugradnju efikasnih kotlova za grejanje ili solarnih panela, zahvaljujući programu sufinansiranja mera energetske efikasnosti, koja se treću godinu sprovodi u Staropazovačkoj opštini. Ministarstvo i lokalna samouprava daju po 20 miliona, odnosno 50% ukupnih troškova. Prvih 20 sugrađana je potpisalo ugovore. Iz opštine Stara Pazova naglašavaju da je lokalna samouprava za ove namene izdvojila ubedljivo najviše sredstava od svih opština u Srbiji i da će ih dodatno povećati u sledećoj godini. Videli smo da je ovo jedna jako dobra mera. U novom budžetu za narednu godinu planiramo da izdvojimo oko 50 miliona, a toliko će izdvojiti i ministarstvo. Ukupna investicija za meru energetske efikasnosti za narednu godinu iznosit će 200 miliona dinara, rekao je predsednik opštine Đorđe Radinović. Iz lokalne samouprave ističu da svi koji su u ovoj godini konkurisali i ispunili uslove, ujedno su i dobili subvencije. Veliki kašalj gotovo iskorenjena bolest u ovoj godini je registrovan u Srbiji u većem broju slučajeva nego prethodnih godina. Preko 300, kažu nadležni, a situacija u Sremu sa velikim kašljom ne odstupa, kažu iz Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Registrovane su 33 slučaja oboljenja od velikog kašlja. Ovaj skok obolelih u odnosu na prošlu godinu nastao je usled smanjenja obuhvata vakcinacijom na nivou zemlje i šire dostupne dijagnostike. U narodu poznat kao magareći kašalj može da dobije svako dete i odrasla osoba. Ono što je važno jeste prevencija, a pre svega redovna vakcinacija dece i odojčadi, kažu lekari.
U sredu 6. decembra, dakle sutra, u Novoj Pazovi u periodu od 7 do 17 časova. Zbog asfaltiranja će u potpunosti biti obustavljen saobraćaj u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića od centra do Elektrometala. Alternativni pravac za putnički saobraćaj će u ovom periodu biti ulica Mladena Stojanovića, dok kamioni mogu saobraćati samo preko autoputa. Od 10. decembra vozovi kompanije Srbija Voz saobraćaće prema novom redu vožnje. Detaljnije informacije o polascima vozova iz unutrašnjeg i međunarodnog putničkog železničkog saobraćaja pročitajte na sajtu Srbija Voz. Odbojkaški klub Jedinstvo, koji se prvi put u istoriji kluba takmiči u Ligi šampiona, otputovao je danas u Istanbul. Oni će se u okviru četvrtog kola sastati sa dobro poznatim turskim Vakif bankom. Utakmica Vakif bank Jedinstvo odigraće se sutra u 17:30 po srednje evropskom vremenu. Direktan prenos meča možete pratiti na programu TV Arena Sport 1. Da podsjetimo, najbolji tim na svetu pobedio je Staropazovčanke u Rumi u novembru u drugom kolu, kada je očekivano presudilo iskustvo i kvalitet. Inače, Jedinstvo do sada u Ligi šampiona ima 2 poraza od Turske i Italije i 1 pobedu protiv francuskog Miluza. Sutra oblačno i hladno, sa temperaturama na granici kiše i snega, pa se očekuju mešovite padavine. Na planinama ponovo stvaranje, odnosno povećanje visine snežnog pokrivača. Najniža temperatura od -1 do -4, a najviša dnevna od 2 do 7 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala na pažnji.